Dobrodošli u glavni grad Bosne i Hercegovine. Grad Sarajevo je središte i raskrsnica kultura, civilizacija i religija svijeta. Grad u kojem se povjerenje gradi. Priču o saradnji LG Electronics počinjemo iz srca Sarajeva, u hotelu Prezident, smještenog u jezgru starog grada. Hotel Prezident je prvi hotel koji koristi moderni sistem rashladnih uređaja LG-a 5. generacije. 3 su razloga: energetska efikasnost, ušteda energije i očuvanje životne okoline. Apsolutno za svakog investitora istančanog ukusa koji od sistema klimatizacije zahtjeva samo najviše standarde i rezultate kada je u pitanju energetska efikasnost, su rješenja koje nudi LG Electronics. Hotel Prezident je nov objekat i samim time smo htjeli da koristimo nove tehnologije kao što je HVAC sistem. Pored svih prednosti VRF sistema, nas je privukao modern dizajn i jednostavna kontrola. LG Electronics je odgovorio na projektni zadatak investitora i napravio prijedlog rješenja sa multi-V uređajima. Zadovoljstvo saradnjom je obostrano. Izvođač radova ispoštovao je sve rokove. Izvršio obuku uposlenika za rad na sistemu. Svi instalirani uređaji ispunjavaju kvalitativne norme. Uz ova inovativna poboljšanja, multi-V funkcioniše na principu koji rijetko koje drugo VRF rješenje može dostići. Pozdrav iz Sarajeva, glavnog grada Bosne i Hercegovine.